pratite GM Press. Tokom prve dve nedelje oktobra popisano je nešto više od 3 miliona 800.000 građana, što čini oko 57% od procenjenog broja stanovništva naše države. U regionu Šumadije i zapadne Srbije popisano je više od 1 100.000 građana, što čini 60% stanovništva tog regiona. Slična situacija je i u Vojvodini, a u regionu južne i istočne Srbije popisano je 62%. Na osnovu dosadašnjih podataka, procenat popisanog stanovništva u Beogradu nešto je manji, oko 48%. A glavni razlog su dinamika, stil i tempo života u prestonici, navodi pomoćnica direktora Zavoda za statistiku Snežana Lakićević. Program Evropske unije za lokalni razvoj EU Pro Plus otvorio je danas nagradni likovni konkurs za učenike i učenice srednjih škola i gimnazije iz 99 gradova i opština u regionima Šumadije i zapadne i južne i istočne Srbije na temu koja je tvoja super veština. Konkurs se uz podršku Evropske unije i Ministarstva za evropske integracije tradicionalno organizuje više od decenije sa ciljem da među mladima podstakne kreativnost, stvaralaštvo i da ih motiviše da budu aktivni u svojim zajednicama. Konkurs je otvoren do 20. novembra tekuće godine, a propozicije su dostupne na internet stranici EU Pro Plus programa. Privredna komora Srbije u partnerstvu sa italijanskom organizacijom UNISER, specijalizovanom za internacionalne programe razmene, sprovodi projekat Evropske komisije pod nazivom Intervet, koji je odobren 2019. godine i nudi mogućnost da 360 učenika svih srednjih stručnih škola iz 6 država Zapadnog Balkana obavljaju stručnu praksu u inostranstvu u trajanju od 30 dana. Učenici 4. razreda Srednje ekonomske škole iz Čačka obavljali su praksu u Sevilji i ostvarili zapažene rezultate. Ja sam radila u firmi El Garbo de Greta koja se bavi marketingom, administracijom i promocijom i tu sam zaista imala priliku da vidim, da nekako bliže vidim marketing, digitalni marketing, rad na web sajtovima, rad na promocijama. Ja sam konkretno radila u organizaciji određenih promocija, radila sam web sajtove za određene restorane i firme u Sevilji i pored toga naravno radila sam neke stvari koje su usko vezane za moj posao, ali to je negde bilo po strani, nekako su mi direktori dali mogućnost da zaista radim ono što želim, tako da sam imala priliku da se uverim u prosto taj marketing, u njegovu bitnost u poslovanju. Kristijan Milovanović je, kako sam kaže, ostavio odličan utisak u kompaniji u kojoj je radio, a dobio je i ponudu da ih ponovo poseti i sa njima sarađuje. Budući da sam do sada, odnosno učim na profilu ekonomskoj školi koji je nazvan ekonomski tehničar, smatrao sam da ću na fakultetu studirati računovodstvo i reviziju. Upravo ova razmena uticala je na mene da se pronađem u drugom segmentu, što su financije i administracija, pa to i planiram da upišem. Možda postoji i šansa da ću otvoriti svoj neki vid agencije kojim će se konkretno baviti time, ali za sada bih voleo da se vratim u tu firmu, pošto sam dobio ponudu od njih da kada imam vremena mesec, dva ili više na raspustima, njima pišem, javim se i da će me oni pozvati, organizovati sve, a ja ću doći da radim kod njih. Maša Todorović dodaje da je i druženje bilo odlično, s obzirom da je 20 srednjoškolaca iz Srbije mesec dana boravilo u Sevilji. Ja sam radila u internacionalnoj školi jezika St. Gabriel. Mnogo su mi divni kolege sa kojima sam radila, izašli su mi u susret i rekli su mi da ako mi kad bude trebala pomoć da mogu da računam na njih, da je Sevilja sada moj drugi dom i da naravno pitali su me ukoliko želim da ostanem, ali naravno imam neke druge planove, pa sam rekla da ćemo se u budućnosti čuti. Cilj projekta je stvaranje mogućnosti za mobilnost učenja u centrima za obuku Zapadnog Balkana i unapređivanje kulture mobilnosti učenja u oblasti stručnog obrazovanja. Svi učenici su učenici 4. razreda, imaju odličan uspeh i posebno se ističu po učešću i uspesima na takmičenjima, van nastavnim aktivnostima i u brojnim sekcijama. Mislim da ne postoji sekcija u školi u kojoj oni nisu imali zapaženo učešće. Što se tiče samog boravka u Sevilji i šta su oni to radili 8 sati na poslu, a kako su provodili slobodno vreme, više će vam oni reći. Ono što bih ja mogla da kažem iz ugla škole jeste da nam je cilj da što više informišemo učenike o ovakvim projektima i što više da ih motivišemo da se prijave na ovakve konkurse.
Učenici su tokom letnjeg raspusta imali obuku engleskog jezika kako bi se adekvatno pripremili za obavljanje stručne prakse u Sevilji. To je nešto što mi želimo da učenici ekonomskih škola budu spremni za svet rada odmah, da sutra kada izađu iz ovih klupa, da mogu da odrade taj posao, taj zanatski deo ekonomije, prava, administracije. To što najveći deo naših učenika nastavlja da studira, to je dobro i naročito u području rada. Ako iz ekonomske škole odu na ekonomski fakultet, mi smo zadovoljni jer oni nastavljaju da usavršavaju taj svoj zanat za koji su se opredelili. Projekat Intervet predviđa aktivnost na dva nivoa, na nivou mobilnosti polaznika stručnog obrazovanja i na nivou izgradnje kompetencija zaposlenih u stručnom obrazovanju. Projekat je omogućio učesnicima da dobiju bolji pristup resursima u vezi sa međunarodnom mobilnošću obuke i da nauče više o već postojećim mogućnostima. Pečenje rakije je jedan od domaćih rituala koji je svakom posmatraču, čak i ako nije poznavalac ljute, poseban događaj i jedinstveno iskustvo. Danas je pod rudničkom padinom i zrakom miholjskog leta bio pravi trenutak da se postavi kazan za pečenje viljamovke. Pečemo krušku viljamovku, ona se prvo mora da se samelje ili da se seče kruška, da se doda šećer. Do 5-6% može da se sipa šećera na 100 litara, znači 5 kg šećera ide i vode oko 20-30 litara. Sad pečemo blagu na 12 otprilike gradi, pa posle prepečinjemo da bude čista rakija prepek. Proizvođači rakiju kažu da je ovog leta i pored duge suše rod kruške i šljive bio dobar. Iako sitnije nisu izgubile na kvalitetu i zadržale su šećer pa su odlične za rakiju. Da se ispeče kazan rakije viljamovke potrebno je oko sat i po, a prepek traje duže. Vatra ne sme biti jaka, sve vreme je ujednačena i to je bitna stavka u procesu. Od šljive je najbolja rakija ranjača, a od kruške viljamovka. Najkvalitetnije i sasvim prirodno šumadijsko piće smatraju rudničari. Naš je kazan, naša voda, naša drva, sve je u okruženju. Pa sve je čisto, nema ništa. I može malo šećera, ali ja sam izbjegavao kad sam meni pekao, nisam sipao šećera jer mnogo je kvalitetnije i čista je. Kako i kada piti rakiju, eksperti za šljivu i krušku preporučuju. Tri obroka, to četiri rakije. Kad boli glava, popiješ dve rakije, kad boli stomak, tri rakije. To je lek za prirodu i za zdravlje. Dokumentarna predstava o Mileni Pavlović Barili, San o Mileni, koju je postavila Jelena Bogavac, bit će izvedena sutra na velikoj sceni Doma kulture u 20 sati. Predstava je nastala iz dokumentarnog istraživanja biografije slikarke tokom međuratnog perioda 20. veka u kome živela. Dramaturšku matricu predstave čine pisma, dokumenta, kritike, dnevnički zapisi, analitički tekstovi. Predstava govori o najvažnijim životnim događajima Milene Pavlović Barili, prelamajući ih kroz prizmu njenih remek dela. Cena ulaznice je 800 dinara, a za rezervacije pozvati na broj 032 711 119. Svi ljubitelji horora večeras u bioskopu Kulturnog centra Gornji Milanovac mogu pogledati film Noć veštica Kraj, koji će biti prikazan u 21 čas. Nakon 45 godina, najcenjenija i najpoštovanija horor franšiza u istoriji filma dostiže svoj epski zastrašujući kraj, dok se Laurie Strode po poslednji put susreće sa samim otelotvorenjem zla, Michaelom Myersom, u finalnoj borbi kakva do sada još nije viđena na velikom platnu. Samo jedno od njih će preživeti. 4 godine nakon prethodnog ubistva za Noć veštica, Laurie živi sa svojom unukom Alison i završava pisanje svojih memoara. Michael Myers nije viđen od tada. Laurie, nakon što je dozvolila duhu Michaela Myers da upravlja njenom stvarnošću, odlučila je da se oslobodi straha i besa i da prigrli svoj život. Ali kada je mladić Corey Cunningham optužen da je ubio dečaka koga je čuvao, to izaziva lanac nasilja i užasa koji će naterati Laurie da se jednom zauvek konačno suoči sa zlom koje ne može da kontroliše. A naši najmlađi u srijedu u 17 časova mogu pogledati animirani film Finikove avanture. Ne zna mnogo ljudi da u svakoj kući žive finici, krznena stvorenja koja postoje među ljudima kako bi se starala o čistoći kuće. Finik je mladi pripadnik Finika kojeg ne zanima održavanje čistoće, već smišlja načine kako da pravi smicalice drugim Finicima. Ali sve se menja kada upoznaje Kristin.
Istog dana, u sredu 20. oktobra u 19 časova na repertoaru će biti film Strahinja Banović. Istovremeno večna i aktuelna, ova adaptacija preispituje identitet, tradiciju, rasu i ljubav. Na početku migrantske krize Strahinja i njegova žena Babu, oboje stari 28 godina, napustili su Ganu. Uspeli su da stignu do Nemačke, ali su ih odande deportovali nazad u Beograd. Srbija možda nije Nemačka, ali Strahinja daje sve od sebe da započne novi život. Vredno radi da dobije azil, trenira fudbal za lokalni klub i volontira za Crveni krst. Proces je dugotrajan i Babu, strastvenu ženu koja želi da postane glumica u Londonu, njihov život ne ispunjava. Jedne noći stiže nova grupa Sirijaca na putu u zapadnu Evropu. Jedan od njih je Ali, harizmatični levičarski aktivista. A Babu mu se isprva ruga, ali već sljedećeg dana, bez objašnjenja, odlazi s njim iz Srbije. Strahinja kreće balkanskom migrantskom rutom iz potpuno drugih razloga od svih ostalih, iz ljubavi. Film je inspirisan epskom pesmom Banović Strahinja, u kojoj savremeni afrički migranti zauzimaju mesta srpskih nacionalnih junaka. Nakon ove projekcije u 21 čas možete pogledati naučno-fantastičnu akciju Crni Adam, u kojoj DC i Warner Brothers predstavljaju novog antiheroja, čiju će glavnu ulogu preuzeti legendarni The Rock. Crni Adam je Johnsonov veliki projekat koji svaki glumac doživi jednom u životu. Proteklog vikenda je u organizaciji Streljačkog kluba Niš 1881 održano prvo kolo Kupa Srbije A program iz standardnog vazdušnog oružja. Iz Milanovačke družine Dragan Jeftić Kepo nastupilo je 6 takmičara, od kojih 4 u disciplini standardna vazdušna puška i 2 u disciplini standardni vazdušni pištolj. Prvu medalju za Milanovački klub donio je Bogdan Marjanović, 3. mesto u konkurenciji juniori vazdušna puška sa rezultatom 613.0 krugova, a ubrzo nakon toga Marta Novović sa rezultatom od 559 krugova zauzela je 2. mesto za juniorke i 3. mesto za seniorke u konkurenciji vazdušnim pištoljem. Pored njih, Anđelija Stevanović, Stefan Agović i David Aćimović uzeli su značajne bodove za finale Kupa Srbije A program, koje će se održati početkom naredne godine. Strelce družine Škepa čekaju pripreme za međunarodni turnir Ištvan Poljanac, koji će biti održan krajem oktobra na Vojnoj akademiji u Beogradu. U okviru drugog po redu takmičenja u školskom sportu, osnovci i srednjoškolci danas su učestvovali u opštinskom takmičenju u stonom tenisu, koje se održalo u sportskoj hali Breza. Kategorije koje učestvuju tu su mladinci i mladinke, pioniri i pionirke. Omladinci i omladinke su krenuli malo ranije, u 10 sati i oni su već završili svoje učešće. Sad nastupaju osnovce, upravo je žrebanje završeno. Što se tiče njih, daleko je veći broj takmičara odnosno na prošlu godinu, jer iz prošle godine korona veoma uticala na odziv djece. Ono što je bitno, meni je lično drago što su se konačno i škole sa sela uključile u sama takmičenja. Deca koja su učestvovala na ovom takmičenju uglavnom su se već okušala u stonom tenisu, tako da treme nije bilo. Druga osnovna, četvrti razred. I kako ti se sviđalo da je igraš inače stoni tenis ili? Da. I kako su ti očekivanja? Pobeda. Ja sam četvrti razred, a kod kuće imam stoni tenis. Sto za stoni tenis i onda eto tako igraš. Super. Znači, već igraš i trenirala si, kakva su tvoje očekivanja? Pa ne znam, možda drugo mjesto. Osmi sam razred, idem u osnovnu školu Desanka Maksimović. Pa nadam se da ću pobedim, ali nikad se ne zna. Iz Saveza za školski sport u narednom periodu najavljuju još i opštinska i republička takmičenja u ekipnim sportovima, košarci i odbojci. Fudbaleri Metalca sutra u Novom Sadu igraju 16. finala Kupa Srbije. Protivnik je Kabel, a meč počinje u 14.30 sati. Miholjsko leto se nastavlja. Sutra u Gornjem Milanovcu pretežno sunčano i toplo. Jutarnja temperatura 6, najviša dnevna 21 stepen. Pratili ste GM Press.